priča o izumima kao što su eko-auspuh, indukciono grenje ili filter za otklanjanje aerozagađenja u industriji počinje ovde. Inovacijama se bavim 10 godina aktivno. Imam oko 30 pronalazaka na kojima trenutno radim iz oblasti ekologije, zaštite životne sredine i energetike. I uglavnom svi pronalazci potiču iz ove sobe gde sam u stvari počeo svoju karijeru. Da su pronalazci priznati, svedoče diplome i medalje sa uglavnom međunarodnih takmičenja. Jedan od poslednjih Miloševih izuma mogao bi da donese olakšanje svima onima koji pate od alergija na ambroziju. To je uređaj koji elektrostatičkim putem odstranjuje neželjene delove biljke ili korov, između ostalog i ambroziju, pošto ja sam najviše fokusirao na to zato što veliki broj ljudi u celom svetu ima alergiju od ambrozije. Uređaj je jednostavan, praktičan i jeftin, za razliku od hemijskih jedinjenja kojima se zagađuju zemljište i hrana i podzemne pijeće vode, tako da uređaj je stvarno ekološki. To što još uvek ni jedan od pronalazaka nije došao do krajnjeg korisnika ne obeshrabruje ovog 28-godišnjaka. Taj put je veoma dugačak i puno investicija je potrebno za to. Ja nisam trenutno u toj situaciji da finansijski iskuren do kraja projekat, ali trudim se da u saradnji sa međunarodnim institutima i univerzitetima s kojima sarađujem da dovedemo neke od pronalazaka na tržište. Do tada pokušava da pronađe posao, jer pored povremene podrške opštine Zemun, država do sada nije imala sluha za Miloševe uspehe i dalje jedinu podršku dobija od porodice. Svih ovih 10 godina, uglavnom, mi kao porodica pomažemo Milošu svim tim pronalazcima u projektima, mislim, što se finansija tiče i moralne podrške i finansijske. Što se tiče države, situacija je takva kakva je, nema novca, tako da tu nema nekih zamjerki, ali mi smo više nego zadovoljni. Porodica ipak nije u mogućnosti da plati Milošev put u Japan, pa to da li će Srbija imati svog predstavnika na kongresu genija zavisi od podrške države. Ako ona i ovoga puta izostane, jedno je sigurno. Miloš će, kao i mnogi njegovi prethodnici, karijeru nastaviti u inostranstvu.